Трибуна Минска, братья и сестры, Украинскую Богу. Evo, zato je teško biti Srbin. Evo šta je to srpski nacionalizam. To je ram u kome je ikona Hristova. To je dom u kome je Hristov domaćin. To je hram u kome je Hristov blagoslovitelj. To je selo i grad u kome je Hristov načelnik. To je država u kojoj je Hristos car. To je umetnost u kojoj je Hristos čarobnost. To je škola u kojoj je Hristos učitelj. To je crkva u kojoj je Hristos prvosvetljeni. Šta je to srpski nacionalizam? To je borba u kojoj je Hristos vojskovođa. To je stradanje u kojoj je Hristos glavni stradalnik. To je muka gdje se Hristos muči kroz nevinu decu. To je mrak u kojoj je Hristos jedina sreća. To je robovanje koje je izdržljivo samo sa Hristom. Pa je to srpski nacionalizam. To je ustanak protiv nepravde s barjakom Hristovim. To je pobjeda, pevanje. Hristos voskrese. Pa je to srpski nacionalizam. To je tkivo istorije srpskog naroda kome osnova Hristos, a potka sveći i svetiteljke i junaci, učenici Hristovi. To je molitva da posljednje suze i posljednje kapi znoja. To je bol do predloženje posljednu vlasu i na veće. To je žrtvovanje za Hrista svega imanja i sebe sama. To je snežna čistota u delikanstvu i anđelska vernost u nas prisperati. To je sreća u samoći, sreća u pravdu, sreća u društvu, sreća u pobratimstvu, sreća u polibi, na prestolu, sreća u oba sveta u ime Hrista Boga. Evo zbog čega je rečeno da je teško biti Srbin. A to je rečeno komšijama srpskim i izdajnicima srpskim kojima je nacionalizam ran u koji oni stavljaju drugu sliku koju im protivnici Hristovi guraju u ruke. Da su sve te reči naše vladike Nikolaja Vasko. Nema naroda koji ima takvu istoriju punu stradalništva, sužanstva za Hrista Boga. Jedino ruski naš, jedino vermi, bratski narod ima takvu istoriju. Jermenski, u ovom savremenom stradanju, tu ludi novi krstaši, novi inkvizitori, stavljavaju nas najstrašnijim srednjovekovnim mukama, sebi dragim mukama. Jedna od takvih je ona najgora za nas i namenjena, ona gdje se lancima i svim divima vezuje živi Hristovi da bez umrlo mrtvo i hladno za dugu noć provede tako uvezan, tako naš svetosavski hristoliki srpski narod bez pitanja vezuju za već umru nehrišćansku Evropu.